Milica Tanasić dan prije odigravanja utakmice slavi svoj četvrti rođendan. Na zelenom terenu će joj dobrom igrom veterani lokalnog kluba i veterani Crvene zvezde iz Beograda čestitati rođendan i poželjeti srećan put u Francusku, gdje će biti obavljen hiruški zahvat na mozgu koji košta 60.000 evra. To je i bio razlog okupljanja poznatih imena u Donjoj Slatini, pomoć u prikupljanju potrebnog novca za operaciju. Sve ulaznice koje budu prodane bit će namijenjene za njezno liječenje. Ovom prilikom se zahvalio veteranima fudbalskog kluba Crvena zvijezda što će doći da to nam pomognu i nama i Milice takvu ideju ispoštujemo do kraja. Nije mala stvar doći čak iz Beograda odigrati tu jednu utakmicu i to se vidi da su fudbaleri, ne samo fudbaleri, nego su i humani ljudi iz Beograda doći odigrati takvu utakmicu za jednu malu djevojčicu. To je stvarno velika čast i za poštovanje. A tog 16. maja u 17.30 na stadionu fudbalskog kluba Mladost za Milicu će igrati sve legende zvijezdi. Od Vladimira Petrovića Pižona, Kuleta Čimovića, Miloša Šestića, Mileta Jovina, Borovnice i ostalih, da ne nabrajam sve, bit će u kompletnom sastavu. Ekipu Mladosti predvodit će Aco Bijelić, čovjek sa najdužim stažom u ovom posavskom klubu. Upravo sada za ovu utakmicu najveći dio ekipi veterana sačinjavat će moji saigrači i igrači iz tog vremena, znači tamo 77. 8. i nadalje vam. Naravno i ovi mlađi koji će pokušati da svojim učešćem doprinesu da se korektno odupremo daleko iskusnijoj i boljoj ekipi Zvijezde iz Beograda. Milica je rođena sa oštećenjem lijeve strane mozga, zbog čega ima česte epileptične napade. Ne govori i ne hoda i jedini put ka ozdravljenju vodi u Pariz na kliniku u kojoj će biti obavljena operacija. U prikupljanju sredstava za operaciju pomogli su ljudi dobre volje iz Šamca, Modriče, Brčkog i drugih krajeva Republike Srpske i BiH, a tokom aprila dio novca je obezbijeđen i pozivima na kratki broj.